Nakon prošlogodišnje ramazanske akcije podjele iftara za 1500 porodica, četveročlani tim restorana Univerziteta u Novom Pazaru i ovog mjeseca Ramazana nastavlja s tradicijom. Ove godine, pored našeg restorana, tu je uključena i Kopi Uni u saradnji sa Internacionalnim univerzitetom, kao i logističkom podrškom Hajrata i podrškom Mufti fondacije. Svakako nam je želja i cilj da ove godine taj broj od 1500 obroka u toku jednog Ramazana uvećamo makar za duplo. Ono što jeste cilj te naše akcije, to je da mi te obroke dostavljamo na kućnu adresu ljudima koji nisu u mogućnosti da koriste usluge kuhinja, Hajrata i ostalih organizacija. Pozivam sve one koji imaju potrebu da koriste usluge našeg restorana da nam se jave i da ćemo mi apsolutno da budemo njima na usluzi. Podršku u projektu dala je i Sandžak televizija. Moram da iskoristim priliku da kažem da je Sandžak televizija, kako medijski, tako i finansijski, prošle godine bila prva, to je vetar u leđa i direktor Salahudin Fetić. Također i ove godine nastavio istu tradiciju, prvi je finansijer, iako možda on to ne bi hteo da se zna, ali ja prosto imam tu potrebu da to kažem. Tako da svaki godin Sandžak televizija itekako isprati naša dešavanja. Pozivaju i sve zainteresirane da učestvuju u akciji. Na Instagram profilu naznačeni su žiro računi i kontakti zaduženih za akciju.